Gost dnevnika je državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Senad Mahmutović. Govorimo dakle o IPARD fondovima za koje će već od polovine ovog meseca moći da konkurišu i ovdašnji poljoprivrednici. Gospodine Mahmutoviću, dobroveče i dobrodošli u naš dnevnik. Dobroveče. Meni je drago da sam večeras tu, da možemo pričati na temu IPARD sredstava. Ministarstvo poljoprivrede ispunilo je sve preduslove da naši poljoprivrednici u narednom periodu mogu da konkurišu i da koriste sredstva iz evropskih fondova za razvoj i unapređenje svoje poljoprivredne proizvodnje. Mi smo tu otklonili i poslednje barijere koje smo imali i kao što ste vi sami rekli, krajem decembra biće raspisan konkurs gde će poljoprivredni proizvođači i ovi sa područja našeg kraja moći da konkurišu, odnosno da apliciraju za ova sredstva koja su značajna, koja se ostvaruju po određenoj i jasnoj proceduri, ali je veoma visok stepen, odnosno nivo bespovratnih sredstava, koji bi u budućnosti trebali da značajnije doprinesu razvoju poljoprivrede uz sve mere koje mi već finansiramo iz našeg državnog budžeta. Recite mi kako ćete vi, odnosno ovo resorno ministarstvo, učiniti da pomenuti fondovi budu još dostupniji? Ministarstvo će u narednom periodu u skladu sa definisanom strategijom pokrenuti kampanju da se što šira javnost, odnosno svi potencijalni korisnici, odnosno registrovana poljoprivredna gazdinstva u Republici Srbiji upoznaju sa uslovima, načinima i putevima kako se do IPARD sredstava dolazi. Pored toga, ja ću biti u obavezi i želja mi je da narednih dana posetim rukovodstva opština Sjenica, Tutin, grada Novog Pazara, da neposredno razgovaramo sa rukovodstvom ovih opština i gradova na temu IPARD-a i da sa stručnim službama organizujemo jednu ovako malo i nezavisniju kampanju gde ćemo naše poljoprivrednike upoznati sa svim bitnim detaljima vezanim za ova sredstva. Znači, to su i neka vaša očekivanja? Ja očekujem, uz uvažavanje i napomenu da se radi o značajnim finansijskim sredstvima, da se ona vraćaju našim poljoprivrednicima u visini od 70% od realizovane investicije, da su ona jako zahvalna, ali da su uslovi pod kojima se ta sredstva dobijaju jasno propisana i naši poljoprivrednici moraju spremno dočekati taj dan raspisivanja konkursa. Gospodine Mahmutoviću, hvala što ste bili u dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Hvala i vama.